Sada idemo na Podgoričke ulice, tačnije Krivi most, ulica Ilije Plamenca, jedna je od onih najproblematičnijih tačaka u glavnom gradu kada je riječ o odvijanju saobraćaja. Nedavno uređene biciklističke staze donijele su neke novine. Kako sada funkcioniše saobraćaj na tom mjestu i koji je kapacitet Krivog mosta? Saznat ćemo u narednim minutima. Lazare, dobro jutro. Dobro jutro, Ajdo. I ovoga jutra su saobraćajne gužve na potezu između Krivog mosta i ulice Vojvode Ilije Plamenca. Međutim, mi već neko vrijeme stojimo ovdje i nismo vidjeli da su možda dva bicikla prošla ovim pravcem. Naš sagovornik je Mirko Đurović, sudski vještak iz oblasti saobraćaja. I Mirko, objasnite nam, ako uzmemo u obzir frekventnost ove saobraćajnice, da li je bila dobra odluka da se saobraćajna traka zameni biciklističkom stazom? A da li je dobra odluka, to bi morali da razmisle stručni organi, da izbroje broj vozila, broj biciklista, odnosno da vide da li se može odvijati saobraćaj u jednoj saobraćajnoj traci. Ovdje ima dvije bočne trake, to su ulazne trake u ovoj trakci. Jedna je pravo, to su tri ulazne trake, a jedna je za pravo i ona po mene, ja pošto nisam u ovom dijelu grada, ne znam tačno, ali čujem da su velike gužve. Ne može da primi i protočnost saobraćaja nije dovoljna u ovoj traci koja ide prema Zabjelu. Koji nadležni organi su krivi za ovakvu situaciju? Da li je to glavni grad ili možda neke institucije koje ne slušaju stručna mišljenja? Ne znam ja ko je glavni za to, ali u svakom slučaju treba biti neko ko je stručan iz te oblasti. Teško može političar ili neko drugi iz druge struke da odlučuje o tome. Kad bi se saobraćaj poverio stručnim ljudima, onda bi bio mnogo bolji. Ako uzmemo u obzir da je Krivi most usko grlo decenijama, da li je vrijeme za njegovo proširenje ili je možda bolja ideja da se sagradi neki novi saobraćajni most koji bi rasteretio saobraćaj u ovom dijelu grada? Pa povećavanjem broja stanovnika i širenje grada, u svakom slučaju treba i širiti ulice. Koliko ja znam, ovaj most je projektovan za prevod instalacija preko Morače i kasnije su se sjetili da to može biti most. I oni su od toga mosta napravili traku za kretanje, odnosno kolovoz, i on sad ima dvije saobraćajne trake. A ako bi to trebalo, ako bi to saobraćaj zahtijevao, onda u svakom slučaju treba napraviti proširenje mosta ako je moguće, to je jeftinije, ili napraviti drugi most. Da li je Krivi most preopterećen i da li postoji opasnost možda za vozila koja čekaju semafor na Krivom mostu? Ja mislim da ne postoji opasnost jer statičari i građevinska struka je kod nas dosta zastupljena. Tu rade ljudi te stručne poslove. Nije se desilo kod nas da pane zgrada ili tako nešto, što znači da je to dobro urađeno. I to je jedna struka koja je zastupljena. Ja se sjećam da sam jedan mali posao radio i to je jedna mala kancelarija. Da bih dobio odobrenje, potpisalo je 22 inženjera. Što znači da je to prošlo velike filtere, da je to dobro pročišćeno i da je to sve u redu. Tako i to sigurno. Kako bi vaše rješenje izgledalo po pitanju ove biciklističke staze? Da li bi je vi zadržali ili možda nešto novo uredili? Čuo sam da je prošlo jedan ili dva biciklista jutro, sa ljudi idu na posao. To znači da je biciklistička staza možda u budućnosti potrebna, međutim trenutno nije. Možda bi dobro bilo napraviti biciklističku stazu pored trotoara ili negdje tako, a ovdje staviti dvije trake za saobraćaj u ovoj jednoj kolovoznoj traci. Mirko, hvala vam puno. Ajde, čuli smo stručno mišljenje. Toliko za ovo uključenje. Studio.